uz moju bih dalje je bliže. Politička postizborna kriza eskalirala je kroz rad aktuelnog, ali i starog saziva federalne vlade. Posljednju redovnu sjednicu održali su 13. marta. Sjednica je na zahtjev premijera prekinuta zbog, kako je rekao, pokušaja preglasavanja njega i ministara iz SDA. S druge strane, našli su se ministri iz HDZ-a Bosne i Hercegovine i SBB-a. Bolje nije prošla ni ovo sedmična hitna sjednica. Ponovo prekid, razlozi isti. Dok federalni premijer i ministri iz SDA ponašanje ministara iz koalicionih HDZ-a i SBB-a zovu pokušajem preglasavanja, iz HDZ-a i SBB-a kažu da rade po zakonima. Vlada odluke, jasni su, donosi većinom glasova, a ne nužno jednoglasno. Saradnja HDZ-a i SBB-a je evidentna na njima bitnim pitanjima, poručuje premijer. A to su kadrovi prije svega. I evidentno je zanemarivanje svojih obaveza za koja su dali, kažu, zakletvu. Sjednica 13. marta je prekinuta zato što je SBB Zilhu Ademaj predložio za zamjenicu direktora Federalnog zavoda zdravstvenog osiguranja. To je HDZ načelno podržao. SDA ne vidi smisao da stari, ali još aktuelni saziv vlade vrši imenovanja. Nova vlast koja bude formirana, dakle nove parlamentarne većine, nove vlade, nove politike, one treba da rade ono što će biti predmet tih razgovora, konkursnih procedura. Vlada ima poslovnik koji je jasan, odluke se donose većinom, jasni iz SBB-a. Dodaju i da život ne može stati dok se čeka nova vlast. SDA želi suvereno da vlada i da oni očigledno misle da Savez za bolju budućnost treba da bude njihov privjesak. SDA želi da zadrži status quo i SDA-ov kadar na određenim pozicijama. Mi iz HDZ-a BiH to nazivamo blokiranje, ne preglasavanje, već blokiranje od strane SDA i ne vidimo ni jednog razloga za te blokade. Ova vlada ima obavezu raditi dok se ne imenuje nova vlada i u tom smislu na svim sastancima pokušavamo biti konstruktivni i riješiti sporna pitanja kako bi se ovaj mandat korektno okončao. Iz SDA navode da su najveća stranka, da imaju premijera. Nekada naiđemo na preglasavanje od ministara, njih je 10, nas je 7, tako da nekada niste u situaciji uopšte da provodite one politike i one zacrtane ciljeve. Pa vidite da se oni ponašaju kao da je ovo totalitarni sistem ili diktatura. Oni nikako da shvate da je ovo demokracija, da se ovdje koalicije prave i da se koalicioni partneri moraju uvažavati. Iz SBB-a i jasna poruka, kada novi ministri i nova većina u kojoj sve su prilike SBB neće biti, zauzmu fotelje, mogu imenovati, ali i smijeniti koga žele. Ovako dodaju, djeluje da SDA želi imati slobodne pozicije za svoje kadrove. Iz SDA poruka da će učiniti sve da se u narednom mandatu izbjegne praksa preglasavanja bilo koga u vladi federacije.